Oni, Tarik Mahmutović i njegov babo Mirzet Husejnović. Tarik Husejnović i Mirzet Husejnović. A Tariku je danas i rođendan. Pa želio bi od sveg srca da njegov bih danas pobjedi. Maksu, sela, gospodine. Maksu, sela. Dobro je ti. Dobro je, ko te mi? Dobro. Evo malo smo... Vam je sudija Vahit Ranović. Neka malo, pozdravljam. Vahit Ranović. Inače, Vaha, dobro. Dobro, dobro. Hvala vam. Čekamo protivnika, Barimba. Legendarni Barimba. Bio je nekada u štalama Mumina Pejzića. Učestvovao je na mnogim koridama, bio je na koridama kod u Bakićima, bio je kod Ese Patkovića u Prelčici, bio je i vodio jednu od najtežih skupi borbi u Živinicama, odnosno u Kalesiji, gdje je išla borba za 14.000 km ispod šešira. 40 minuta ta je borba trajala između Brizana, Edin Ramić i Rima, gdje je bio vlasnik Mumin Pejzić. 40 minuta ta je borba trajala. Pobjedio je tada i veselio je se Edin Ramić. Ali sad danas, kako je Barimba promijenio vlasnika, sada je sve drugačije. Gledao sam Barimbu i u 2. maja i u Gojčinu, pruža dobro otpor, ali ko je ovdje favorit? Veselio je se Tarik Husejnović u Špijunici 6. augustovskog dana. Imao je tešku borbu 3. septembra u Banovićima u areni Borik. I može li aplauz za najmlađeg Tarika Husejnovića i za njegovog šampiona Jelenku? Stigao je to YouTube kanal Edin Avdibašić. YouTube kanal Edin Avdibašić je stigao danas. Polazi šablon, Bik Barimba. Jest, jest. Od Palira Avdibašića. Četvrta borba. Veliko je šešir. A nije velik šešir, u mene je glava velika. Šešir je po mjeri. Jes. Po njemu je sve, mi te razine malo. To je i naš... Mogli se malo da pohvali, da mu je manje. Dragi prijatelj, Meho Karametović Uča, Osman Karametović vas poziva 29.12. Velika šampionska korida velikih razmjera u Banovićima u organizaciji Osmana Karametovića. 22.10. godina ova, Ciljuge, veliki STF Perići, korida vraća, organizator je Mirale Pejzić, evo Barimbe, Pali Ravdibašić, mjesto Zukići kod grada Kladnja. Posle ove borbe ide pauza od 60 minuta, tako, Murga? Posle ove borbe ide pauza od 60 minuta, tako sam dovolio informaciju od Hareta. Evo samo da ja pozdravim najboljeg čovjeka, Mehu Čuču. Ajmo pauza u djevojčicu. Tako je. Velikica to, sve vidi, spoznaje i svaka čast. Dakle, ali ima tu i naš šampion Kasumović, Semir Sema, koji je u Bajanovi selu ponovo došao na tron šampiona i tražit će se, siguran sam, borba lake kategorije za šampiona BH, to je Vigor od Ante Josipovića. Ajde, pasel Barimba po konjuhu jebe. Ajde!
Evo borbe, četvrta po redu, Marimba od Palira Avdibašića I Jelenko od Tarika Usejnovića. Pobjeće. I završi se borba. Pobjedio je Jelenko vlasništvo. Tarik Husejnović, grad Živinice. Marimba nije mogao više. Čestitamo Palir, idemo sa pauzom od 60 minuta. Pauza 60 minuta.